Predavanjima iz oblasti ratarstva otvorena je ovogodišnja zimska škola za poljoprivrednike koju organizuje Poljoprivredna savjetodavna i stručna služba u Nišu. Među okupljenim poljoprivrednim proizvođačima sa teritorije Nišavskog okruga bilo je i dosta mladih koji se intenzivno bave stočarstvom. Mi pratimo te poljoprivredne skupove i sarađujemo sa stručnom službom u Nišu. Imamo izuzetnu saradnju sa njima. Sve novine i postice i to oni se obaveštavaju. Peđa svakodnevno dolazi kod nas, obilazi farmu, znači radi kontrolu mleka i to i trudimo se da usavremenimo to da bude što bolje. Mi dugi niz godina sarađujemo sa ovom stručnom službom, nismo prvi put, veoma je korisno, ima korisne teme od kojima dosta možemo da naučimo, o mlečnom govedarstvu, o stočarstvu, kako unaprediti proizvodnju, kako bi došli do što jeftinije proizvodnje mleka, da bi imali veći profit. Zimska škola traje 3 dana, a prvi dan je posvećen ratarstvu. Teme iz ove oblasti su posebno interesantne poljoprivrednicima, pa je zabeležen dobar odziv proizvođača. Poljoprivrednici će moći da čuju teme iz tehnologije proizvodnje kukuruza, pšenice, tehnologija proizvodnje paprike i kao i zaštita tih ratarskih i povrtarskih useva. Evo vidite, odziv je jako dobar, očekujemo u svakom trenutku da se pomoćnik ministra pridruži, da otvori zimsku školu, tako da se nadam da će poljoprivrednici ove godine imati šta da nauče i da primene u samoj proizvodnji. Kako najavljuje Vukašinović, u toku je sprovođenje ankete za poljoprivrednike o mogućim temama za narednu zimsku školu.